Pažnja, pažnja, proljeće nam stiže, a u Robotu cijene sve niže. Novi Robotov katalog donosi najbolju ponudu, najniže cijene, sniženo preko 1000 artikala. Ponuda vrijedi do 11. maja. Robot mjesto najboljih cijena. U emisiji Crno i bijelo danas donosimo usvojene izmjene zakona koje se odnose na pravo osoba sa invaliditetom iznad 65 godina starosti. Isplata penzija počinje 7. maja. Selimović i Taletović osumnjičeni da su izvršili otmicu u Tuzli. Još uvijek u toku zapošljavanja zdravstvenih radnika u Njemačkoj. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Oprez. Na tržištu se pojavio lažni banovički ugalj. Provjerite da li vam vaš dostavljač isporučuje originalni ugalj iz rudnika mrkog uglja Banovići. Samo kupovinom originalnog banovičkog uglja dobijate 40% energije više, a 3 puta sumpora manje. Kupujte svoj ugalj u rudnicima mrkog uglja Banovići, jer samo tako ćete biti sigurni da niste prevareni. Tradicija je na našoj strani. Rudnici mrkog uglja Banovići. Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan u emisiji Crno i bijelo. Po hitnom postupku Skupština Tuzlanskog kantona usvojila je prijedlog izmjene Zakona o socijalnoj zaštiti civilnih žrtava rata i njihovih porodica koji se odnosi na prava osoba sa invaliditetom iznad 65 godina starosti i prava na novčanu naknadu za pomoć i njegu od strane druge osobe. Zakon o poticajima za zapošljavanje i intervenciju u privrednim subjektima koji podrazumijeva poticaje u zapošljavanju i oživljavanju proizvodnje na području Tuzlanskog kantona zbog složenosti i dorade usvojen je kao nacrt. Preko 90.000 nezaposlenih osoba na području Tuzlanskog kantona motivisalo je vladu kantona na utvrđivanje prijedloga zakona o poticajima za zapošljavanje i intervencije u privrednim subjektima, a koji podrazumijeva formiranje fonda solidarnosti iz čijih sredstava bi se podstaklo pokretanje proizvodnje i započelo zapošljavanje mladih ljudi, ali i rješavanje nagomilanih problema vezanih za status radnika u privrednim društvima. Radi se o tome da će dobrovoljno, znači svi budžetski korisnici, odvojiti sredstva za tu svrhu i naravno ja koristim ovu priliku da animiram sve one zaposlene da daju svoj doprinos i pomognu svima onima koji su nezaposleni i koji teško žive. Zakon o poticajima za zapošljavanje i intervencije u privrednim subjektima i formiranje fonda solidarnosti ne podrazumijeva obavezno izdvajanje 5% od redovnih mjesečnih primanja. Oni koji imaju jako mala primanja, od njih i ne očekujemo da će izdvojiti sada svih 5%, jeli? Mi zapravo očekujemo od onih koji, jeli, imaju veća primanja da će se solidarisati ovaj put i da će evo pomoći svima onima koji teško žive. Skupština Tuzlanskog kantona po hitnom postupku usvojila je prijedlog izmjene Zakona o socijalnoj zaštiti civilnih žrtava rata i njihovih porodica koji se odnosi na pravo osoba sa invaliditetom iznad 65 godina starosti, a koja ostvaruju pravo na tuđu njegu i pomoć. Izmjenama će se omogućiti finansiranje sa federalnog nivoa umjesto sa kantonalnog kako je to dosad bilo. Ovim izmjenama mi ne ukidamo prava ovim osobama, nego samo ta prava prelaze na federalni nivo, što je čak i bolje jer su ta davanja na federalnom nivou značajno veća nego na kantonalnom nivou. Obzirom da će na ovaj način doći do viška sredstava u budžetu Tuzlanskog kantona, sredstva će, kako navodi ministrica Bijedić, biti usmjerena za nezaposlene majke porodilje. Klub Bošnjaka u Skupštini Tuzlanskog kantona predložio je danas da se u dnevni red uvrsti inicijativa za smjenu potpredsjednika Skupštine Muhameda Šadića. Isplata penzija za april počinje u srijedu 7. maja. Penzije ostvarene temeljem Zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju bit će obračunate i isplaćene prema koeficijentu 1,816, što znači da iznosi najniže zagarantovane i najviše penzije ostaju nepromijenjeni. U skladu s tim, najniža penzija iznosi 326,17 konvertibilnih maraka, zagarantovana 434,90, dok najviša penzija iznosi
2174,48 konvertibilnih maraka. Sudija Općinskog suda Tuzla odredio je jednomjesečni pritvor za Nevresa Taletovića iz Tuzle i Šefika Selimovića iz Seljublja zbog postojanja osnovane sumnje da su počinili krivično djelo otmica. Postoji osnovana sumnja da su pomenuti 20. aprila 2014. godine pozvali muškarca iz Bijeljine da se vide u tuzlanskom naselju Šički Brod. Kada je ova osoba došla u Tuzlu, od njega su tražili da im vrati navodni dug u iznosu većem od 2000 konvertibilnih maraka. Kada je rekao da nema toliko novca, osumnjičeni su mu, prijeteći upotrebom vatrenog oružja, oduzeli slobodu kretanja i odvezli ga u stan u jednom tuzlanskom naselju. Prilikom boravka u stanu, Taletović ga je više puta udarao pesnicama i tupim predmetom u glavu i prijetio mu. Oštećen je iz stana u kojem su ga držali, uspio pobjeći u jutarnjim satima 21. aprila. Njemačka i dalje traži radnike iz Bosne i Hercegovine. Agencija za rad i zapošljavanje objavila javni poziv za dva programa zapošljavanja medicinskog osoblja u Njemačkoj. Kakav je odziv na ove projekte i koliko su ti poslovi sigurni? Programi koje je objavila Agencija za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine, a koji se odnose na zapošljavanje medicinskog osoblja u Njemačkoj, razlikuju se po tome što je jednim programom agencija ta koja traži poslodavca osobama koje ispunjavaju uslove, a drugim programom prijavljene osobe za posao same sebi traže poslodavca u Njemačkoj. Pozivi za ove programe su još uvijek otvoreni. Posljednji konkurs koji je raspisan je znači u oktobru prošle godine i on nema deadline, znači on je stalno otvoren, u principu sve dok postoji potreba njemačkom tržištu rada, znači da se zapošljavaju njegovatelji i sve dok su naši građani zainteresovani za te poslove, program će postojati. Njemački poslodavci su zadovoljni radom naših ljudi u njihovoj zemlji, te se u narednom periodu, prema riječima Pupića, očekuje još veća potražnja za medicinskim osobljem iz Bosne i Hercegovine. Što se tiče sigurnosti, znači definitivno sigurni, znači riječ je o dogovoru između dvije institucije za zapošljavanje koje predstavljaju dvije države, znači nema nikakvog, da kažem, prevaranja, što se svi poslovi provjereni i prije svakog potpisivanja ugovora svakom kandidatu jasno su predočeni uslovi, znači koji ih očekuju na tom radu. Pupić se osvrnuo i na plate naših ljudi u Njemačkoj. Iznos primanja jeste za tu prvu godinu, to je minimum 1800 eura bruto, kao neka plata, naknada. On ističe da u prvih 12 mjeseci rada u Njemačkoj, zavisno od ugovora, radnici prvo obavljaju funkciju asistenta njegovatelja, a nakon toga polažu stručni ispit, nakon čega postaju i sami njegovatelji, a s tim raste i plata. Na hiljade poljoprivrednika iz Federacije Bosne i Hercegovine s nestrpljenjem očekuje isplatu zaostalih poticaja iz 2013. godine, ali i usvajanje novog programa za tekuću godinu. Tim povodom su se u Tuzli sastali predstavnici poljoprivrednika iz Tuzlanskog i još nekoliko kantona, te predstavnici Federalnog udruženja poljoprivrednika iz Mostara, kako bi donijeli zaključke u kom pravcu djelovati u narednom periodu. Najvjerovatnije je da će poljoprivrednici uskoro organizirati proteste u smislu blokade zgrade Federalnog parlamenta Bosne i Hercegovine, čiji su poslanici potpuno se oglušili na proizvođače zdrave hrane. U posljednje vrijeme vrlo često se u krugovima mladih majki vodi polemika oko imunizacije djece. U Federaciji Bosne i Hercegovine je zakonska obaveza roditelja da svoju djecu vakcinišu od rođenja do napunjene 18. godine života. Obavezu programa obavezne imunizacije djece potpisuje Federalno ministarstvo zdravstva Bosne i Hercegovine. Sistem nabavke vakcina za naše područje je jedinstven te ide putem renomiranih svjetskih proizvođača i prolazi svaki vid kontrole. Sistem nabavke ide, dakle vakcina koje su besplatne za djecu od rođenja do 18. godine, podrazumijeva vakcinaciju djece protiv 10 zaraznih bolesti, što je, moramo priznati, u današnje vrijeme jedan prilično dobar program
i zapravo se uklapamo i u evropske preporuke. Zahvaljujući vakcinaciji, čovječanstvo se riješilo pogubnih bolesti. Za područje Tuzlanskog kantona karakteristična je visoka stopa imuniteta protiv dječje paralize, po čemu smo postali prepoznatljivi. Cilj je postići optimalnu pokrivenost djece preko 95% i na taj način ćemo smanjiti broj slučajeva morbila, a cilj nam je potpuno ih eliminisati, kazao je dr. Blaško Topalović. Vakcinacija je postala svrha svog uspjeha. Dakle, ponovno ponavljam, građani koji ne znaju dovoljno, a naš zadatak je da ih upoznamo, trebaju vjerovati stručnjacima koji rade na tome, koji imaju naučne pokazatelje uspjeha vakcinacije, a ne vjerovati koji kakvim natpisima, blogova i tako dalje, printanih medija. O važnosti obavezne imunizacije dovoljno govori činjenica da u prva 24 sata po rođenju novorođenče prima vakcinu protiv tuberkuloze i prvu dozu primovakcinacije od hepatitisa B. Sa navršenih 6 mjeseci života slijede 3 doze primovakcinacije protiv zarazne žutice tipa B, te se na takav način postiže dobar imunitet koji će dijete štititi u životu. Prije svakog vakcinisanja majka bi trebala pratiti dijete i znati da li je u potpunosti zdravo. Dobro bi bilo uraditi kontrolne nalaze te na taj način sigurno utvrditi da li dijete ima neku upalu. Korisno je djetetu 3 dana prije i 3 dana poslije vakcinisanja davati C vitamin. Između dvije vakcine obavezna je pauza od 2 mjeseca. Na takav način vakcinacija svakog djeteta je poželjna i sigurna u zaštiti protiv zaraznih bolesti. U naredna 4 mjeseca u 10 obdaništa javne zdravstvene ustanove Naše dijete Tuzla bit će proveden projekat primarne selekcije papira i plastike koji za cilj ima naučiti najmlađe kako zaštititi okolinu. Projekat će se realizirati u saradnji Centra za ekologiju i energiju Tuzla i javnokomunalnog preduzeća Komunalac Tuzla. Projekat primarne selekcije papira i plastike koji će se provoditi u 10 obdaništa javne ustanove Naše dijete Tuzla za cilj ima naučiti najmlađe kako se odnositi prema ovoj vrsti otpada i kako zaštititi okolinu. Na ovaj način primarnom selekcijom otpada bit će obuhvaćeno oko 1000 djece i preko 100 zaposlenih u ovoj javnoj ustanovi. U okviru ovog projekta će se u toku maja organizirati i početkom juna edukaciju svih 10 obdaništa. Zatim će se nabaviti infrastruktura, znači potrebne kante za odvajanje papira i plastike. Organizirat će se malo takmičenje između obdaništa i naravno na kraju proglasiti najbolje obdanište. Projekat je na određeni način nastavak prikupljanja i selekcije otpada u osnovnim i srednjim školama koji se uspješno realizira zahvaljujući javnom komunalnom preduzeću Komunalac Tuzla. I ovoga puta prikupljen i posebno selektiran otpad preuzimat će radnici ovog preduzeća. Ovo je samo nastavak, znači, projekata koji mi pokušavamo uvesti na neki način na mala vrata primarnu selekciju otpada koje nas čeka u domaćinstvima, a to je u narednom periodu, znači, neminovnost i nešto što će se morati dogoditi. Razgovor sa djecom u obdaništima o selekciji otpada izuzetno je važan za društvenu zajednicu. Djeca u velikoj mjeri imaju uticaj na starije, tako da je i ovo način da se uz trud i rad djece utiče na svijest odraslih i njihovom odnosu prema otpadu. Projekat će trajati 4 mjeseca i njegov završetak koji se odnosi na uspostavljanje sistema selekcije otpada u obdaništima očekuje se početkom jula. Prvi dan Ramazana i početak posta je u subotu, 28. juna ove godine, saopćeno iz Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Navodi se da je Ramazan 9. mjesec muslimanskog kalendara, kojeg muslimani provode u obaveznom postu. Punoljetni i zdravi muslimani i muslimanke poste Ramazan od zore do zalaska sunca, nastojeći steći Božje zadovoljstvo i moralno pročišćenje. U Bratuncu je danas održan sastanak organizacijskog odbora za 8. kolektivnu dženazu koja će biti klanjana na mezarju Veljaci u Bratuncu 12. maja, kada će biti ukopano 6 identificiranih bratunačkih Bošnjaka. Do sad su ukopane 272 osobe od ukupno 603 žrtve koje su u Bratuncu ubijene u maju 1992. godine.
Na šehidskom mezari u Veljaci će biti ukopani braća Asim i Ramo Aljić, a čiji su otac i brat ukopani u Potočarima, zatim Ismir Menzilović, Zina Sejdinović, Hamdija Smajlović te Junuz Sinanović. I bilo bi to sve u emisiji Crno i bijelo. Za pitanja i sugestije javite se redakciji informativnog programa putem e-maila redakcija@rtvslom.ba. Više vijesti pronađite na našem portalu i teletekstu. Preporučujemo i naš Facebook profil RTV Slom Tuzla i YouTube kanal. Do gledanja.